Poslanik SNSD-a u parlamentu Bosne i Hercegovine Milica Marković tužiće predsjedavajućeg predstavničkog doma Mladena Bosića i ambasadora u Strasburu Predraga Grgića jer su je optužili za korupciju. U parlamentu BiH pojavio se izvještaj koji Markovićev usumnjiči da je uzela novac da bi navodno u korist Azerbejdžana napisala rezoluciju o snabdjevanju vodom za područje između Jermenije i Azerbejdžana. Markovićeva tvrdi da su autori spornog izvještaja Bosić i Grgić. Komitet za socijalna pitanja Savjeta Evrope 2014. godine imenovao je Milicu Marković da sastavi rezoluciju o snabdjevanju vodosnabdjevanja u regiji Nagorno-Karabah koja se nalazi na granici Jermenije i Azerbejdžana. Prema pravilu Savjeta Evrope Markovićeva je bila dužna da kontaktira obje strane koje su trebalo da organizuju njenu posjetu toj regiji. Predložila sam da odmah idem u Armeniju, znači u novembru ili decembru te godine, u zavisnosti koji termin njima odgovara. Oni su meni tada rekli da oni ne mogu organizovati tu posjetu zato što je to planinski teren i potpuno je nepristupačan u zimskim periodima i da to ostavimo za proljeće. Ni u proljeće posjeta nije organizovana. Markovićeva tvrdi da su je informisali da su prezauzeti i da se posjeta neće moći organizovati. S obzirom na to da je rok istekao, komitet je donio odluku da se izvještaj napiše bez jermenske strane. Markovićeva je to i uradila. Pita zašto se godinu nakon usvajanja izvještaja ovo pitanje problematizuje. Kao krivca vidi Mladena Bosića, koji se, kako kaže, koristi lažima i falsifikatima. Osim Bosića, Markovićeva krivi i Predraga Grgića, koji je Bosiću prenio neformalne stavove jermenskog diplomate. Kad sam ga pitala da li je tačno da je to pismo došlo iz naše misije iz Strasbura, on je rekao tačno je, zato što postoji kopija koverte u kojoj je došlo, gdje se vidi ovdje gore u zaglavu da je to naša misija francuska i ovdje piše na ruke Mladena Bosića u parlamentarnoj skupštini. Ja sam ga pitala zašto ste to uradili, zašto ste napisali. On je rekao pa nazvao me Mladen Bosić i rekao da mu napišem sve ono što sam mu rekao da sam imao u priči sa armenskim ambasadorom. Na ovaj način Grgić je prekršio sve diplomatske procedure jer je umjesto službenim putem informacije dostavljao anonimno u parlament BiH, tvrdi Markovićeva. Grgić na naša pitanja nije odgovarao, ali je za Blic poručio da nije prekršio diplomatske procedure. Potvrdio je navode Markovićeve da je dobio zahtjev od Bosića da mu proslijedi stavove jermenskog diplomate, što je uradio. Objašnjava da nije dobio nikakvu diplomatsku notu Jermenije, već samo usmene pritužbe. Ipak Bosića krivi što su informacije procurile u javnost. Stavili su me u neugodnu situaciju potpuno nepotrebno i snose neku vrstu odgovornosti. Mislim konkretno na Bosića ili na druge koji su taj posao uradili. Dokument je bio naslovljen na njega. Da li ga je pročitao ili proslijedio nekom drugom, ne znam. Nije trebalo da se informacija koristi na takav način. Milica Marković poziva sve institucije da provjere njene račune i da se uvjere da su putem njih prošla samo lična primanja. Mladen Bosić kaže morati na sudu da objasni odakle njemu dokazi o korupciji. Da se Mladen Bosić u Sarajevu bavi samo špekulacijama, podmetanjima i potkazivanjem Srba i srpskog naroda u Sarajevu, radi protiv institucija Republike Srpske i Republike Srpske same, a sve što radi, radi u maniru Srbe na Srbe. To je opasno i pogubno za sve nas. Mladen Bosić na naše pozive danas se nije javljao. Milica Marković kaže da je ovim dešavanjima, osim njene lične diskreditacije, napravljen i diplomatski skandal, jer je u ovoj priči za koruptivne radnje optužen i Azerbejdžan.